Mi se veoma uzdamo da će izbori u Americi dovesti do toga da pobjedi Trump. I mi ćemo javno se založiti za to da Trump pobjedi, zato što on pokazao u svom mandatu da je racionalan i razuman i da on se bori za svoju zemlju, ali nije spreman da bude ovako napadan i ovako loš prema drugim. A Trump je čovjek koji nije poveo ni jedan rat za svojega mandata, što je neobičajno za bilo kog predsjednika. Očigledno da ova administracija sada, a pogotovo izražena kroz ovoga ovdje ambasadora, su neki recidivi prošlosti, trebamo to još da izdržimo neko vrijeme. Navijamo, pozivam sve Srbe koji glasaju u Americi da glasaju za Trumpa. Ako želite nama ovdje dobro, glasajte za Trumpa i da omogućite da on pobjedi na sljedećim izborima i vjerujemo da će u tom pogledu relaksirati se naši odnosi sa tom velikom zemljom. Dakle, mi nemamo s Amerikom nijedan problem oko Afganistana, Iraka, Irana, niti pak ranije nismo imali ni oko Libije, ni bilo gdje. Nemamo problem ni s Amerikancima, nego Južnog Kineskog mora, ni bilo čega. Ali očigledno da imamo ozbiljan problem sa činjenicom da njihovi ljudi ovdje, mimo Ustava Bosne i Hercegovine, mimo Daytonskog sporazuma, pokušavaju da se bave unutrašnjim pitanjima i unutrašnjom politikom i to je vidljivo u posljednje vrijeme od kada je došao ovaj sadašnji ambasador. Očigledno je da je on na jednoj strani, on je isključivo na muslimanskoj strani u Bosni i Hercegovini. On petlja i laže kada govori da je on za Bosnu i Hercegovinu. On jeste za Bosnu i Hercegovinu onako kako ga vide, kako vide muslimani u Bosni i Hercegovini, a mi je ne vidimo takvom, znači unitarnom i centralizovanom. I bez obzira na sve pozivanje na međunarodne konvencije o radu diplomata i bez obzira na sve dobre prakse koje smo mogli da gledamo širom zemalja, on nastavlja da i dalje se petlja u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. A posljednje jeste i ovo da on komentariše unutrašnji dogovor koji su predstavnici, partneri u vlasti na zajedničkom nivou dogovorili prije nekoliko ili ne više od 7 dana u Laktašima. Dakle, i uvijek se tako dešava. Ako njima nešto ne odgovara ili nisu pitani, odmah oni pokušavaju, odnosno ovaj ambasador ovdje u Sarajevu, da se umiješa tako što opstruiše taj dogovor i to vidimo i to je upravo na sceni.